Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac za dan 30. septembar evidentirani su novi slučajevi oboljevanja od koronavirusa i na području Braničarskog i na području Podunavskog okruga. Epidemiološka situacija i dalje nepovoljna. U Velikom Gradištu evidentirano je 10 novoobolelih, 1991 od početka epidemije. U Golubcu plus 9, 898 ukupno. Žabari plus 11, 669. Opština Žagubica na dan 30. septembar beleži jednog novozaraženog, 556 od početka epidemije. Kučevo plus 13, Malo Crniće plus 11, Petrovac na Mlavi 23 novoobolelih, Požarevac 71 novooboleli na dan 30. septembar 6643 od početka epidemije. U Velikoj Plani 69 novih slučajeva na dan 30. septembar. Smederevo ima 122 nova slučaja na dan 30. septembar, ukupno 12524 od početka epidemije, a Smederevska Palanka uz 5805 zaraženih od početka epidemije ima 82 nova slučaja na dan 30. septembar.